Prije svega želim reći da nam je drago što smo danas tu u posjetimo Spasanskom kantonu. Mi u Bosni i Hercegovini realizujemo veliki broj projekata, naravno jedan dio od njih se nalazi u Spasanskom kantonu. Naš cilj, naša želja jeste jaka i stabilna Bosna i Hercegovina i mislimo da to se može ostvariti samo na ekonomski način. Prije toga želeli smo posjetiti Spasanski kanton i konsultovati se, dobiti neke smjernice, šta su to prioriteti i gdje se treba ulagati ovdje da bi se postigli neki rezultati, da bi se ostvarila nova radna mjesta. Zahvaljujući ovim smjernicama našeg premijera, mi smo dobit ćemo neke rezultate koji će nam pokazati kako dalje ulagati i u što ulagati, naravno što, od čega će najviše imati da koristi stanovnici. Naravno, mi smatramo da ljudi koji su tu najbolje poznaju situaciju, upravo smo zbog toga ovdje, želim se ovom prilikom zahvaliti premijeru koji nam je dao jako korisne informacije i smjernice u ovom projektu. Mi ćemo imati još neke razgovore i sastanke ovdje, ovo će biti jedan dugoročni projekat. Mislim da treba uraditi neke analize kada je u pitanju ekonomije ovim dijelovima. Mi smo uspjeli dobiti neke smjernice na osnovu informacija. Postoje neki zahtjevi, evo mi smo to zaprimili, naravno preslijedit ćemo našem predsjedništvu i gledati na koji način to. Mi smo u periodu kad je imenovana vlada zacrtala se razvojnu liniju i ona ne može doći odmah. Mnogi oni nestrpljivi ili sa manjim sistemom razumijevanja, manjom količinom razumijevanja, želim da to bude odmah i da to ekspandira, pa imaju želje da ne ide to tako brzo. Iz Ministarstva razvoja Republike Turske, iz TIK-e, ovdje su ljudi koji su operativci, i upravo razrađujemo te parametre koji su nama bitni, proistekli iz strategije razvoja kantona. U prvom redu radi se o poljoprivredi, vodoprivredi i šumarstvu, a onda o određenim parametrima turističkog razvoja kantona. I mi tu imamo dosta, što kažem, imamo dosta toga zakazati. A to je proizvodnja mlijeka, to je proizvodnja ovih jagodičastog i bobičastog voća, to je jedna ekspanzija u razvoju turizma i tako dalje. Međutim, to sve bilo komponovano, mora se uvažavati kapacitet komunikacija. Mi imamo sada samo drumski saobraćaj, vrlo blizu je realizacija ove ideje oko ovoga vazdušnog saobraćaja. Oko željezničkog saobraćaja razgovarali smo prije neki dan u Ministarstvu za regionalne integracije, Evropsku uniju i tako dalje. I sad to se sve polako slaže na jedno mjesto. Ljudi nemaju predodžbu o tome šta smo mi strategijom predvidjeli, evo ja sam sad malo prije kazao to. U nekim smo stvarima isprednjačili više, u nekima stojimo i tako dalje. Ali u svakom slučaju, nakon posjete Turske agencije za hranu, kada su preuzela obavezu preko Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva da izrade master plan za razvoj Spasanskog kantona. Evo vidite sad polako, to se taloži, jeste to ona mjera apotekarska, da tako kažem, ali moramo biti strpljivi. Ne mogu ljudi odjednom, to je nelogično, sad odjednom bahne nam neko na vrata sa koferima nekih eura i kaže evo, stigli mi, gdje ste vi, evo vama lovo i tako dalje. A sve to mora biti posluženo, planski, organizovano i da se iskoriste potencijali koji su evidentni. Jer 79.000 ljudi koliko imamo što nezaposleni, što zaposleni, su taj potencijal koji valja znati iskoristiti.